U okviru 13. kola fudbalske premier lige Bosne i Hercegovine, Sloboda će sutra u 15. sati na stadionu u Banovićima ugostiti Široki Brijeg. Šef stručnog štaba Adnan Jahić je na preskonferenciji najavio da će to biti još jedan težak meč protiv dosta kvalitetnog protivnika. Smatra da uz disciplinovanu igru i uz pomoć navijača, njegov tim može do sva tri boda. Nama dolazi Široki Brijeg, naš stari rival, predvođen iskusnim trenerom na klupi. Ono što ja zahtijevam od svojih igrača, ću i zahtijevati ovaj maksimalna angažovanost od prve minute i maksimalno zalaganje, tako da bi iz te neke borbe pokušati doći do pobjede. Ono što smo ostali dužni, kako igrači, tako možda i ja, je da obradujemo naše navijače pobjedom. Mislim da oni to zaslužuju, međutim ne smijemo srljati, moramo biti skoncentrisani od prvog do zadnje minuta, ne smijemo, moramo jednostavno imati disciplinu u igri. Jer svaku našu nepromišljenu grešku Široki Brijeg ima taj potencijal da kazni. Dobra vijest je da se u ekipu Slobode vraća iskusni stoper Emir Jusić, koji se oporavio od povrede. Nedostajeće kartonirani Melvin Osmić, kao i duži period povrijeđeni golman Filip Erić, koji je počeo sa terapijom. Fudbaler tuzlanskog premier ligaša Alen Kurtalić vjeruje da oni sa igrači uz maksimalni angažman mogu doći do pobjede u sutrašnjem meču. Što se tiče ekipe Širokog, jedna jako kvalitetna ekipa i tvrda ekipa, što pokazuje i pozicija na tabeli, ali mi na domaćem terenu moramo ići na pobjedu. Mislim da su svi momci spremni, radimo u dobroj atmosferi, maksimalno zalaganje će biti na sutrašnjoj utakmici. Pozvao bih sve navijače u što većem broju da dođu u Banoviće da bi na kraju mogli svi zajedno slaviti pobjedu. Drugi premier ligaš sa područja našeg kantona, Tuzla City, u nedjelju u 15. sati gostuje ekipi Posušja.